U okviru ovogodišnje Evropske nedelje sporta, Savez za školski sport Srbije uz podršku Olimpijskog komiteta i Ministarstva omladine i sporta organizuje školski sportski dan. Pirot je jedan od gradova u Srbiji u kojem je organizovana ova manifestacija namenjena učenicima mlađih razreda osnovnih škola. Idealan prostor za druženje, vreme koje je išlo na ruku i nasmejani učesnici predvođeni svojim učiteljima i nastavnicima fizičkog vaspitanja bili su dobitna kombinacija školskog sportskog dana u Pirotu. Ovo je četvrta godina za redom da Savez za školski sport Srbije u saradnji sa Olimpijskim komitetom Srbije organizuje školski sportski dan u okviru Evropske nedelje sporta. Uvek nam je zadovoljstvo da vidimo ova ozarena lica dece, pogotovo zbog cele situacije epidemiološke, ova igra i ova radost njihova napolju svima mnogo znači. Ovaj konkretan dan ove godine radimo u 4 grada. Bili smo u Prijepolju, danas u Pirotu i ostali su nam još Žabalj i Subotica. Smanjili smo broj dece, ali smo razbili na više gradova zbog epidemioloških mera. Učestvovale su ekipe svih osnovnih škola u Pirotu koje su se oprobale na 3 poligona. U plesnoj radionici, to su bile vežbe pomoću štapa i kanapa, i u atletskom poligonu. Manifestacija nije bila takmičarskog karaktera, već poziv na fizičku aktivnost i promociju zdravlja. Cilj cele ove manifestacije jeste da deca kroz 2 radionice, koju čini istorijsko-kulturna radionica i sportska radionica, najpre steknu ljubav prema sportu kroz igru i razonodu. Ovo je manifestacija ne takmičarskog karaktera, tako da se deca ne nadmeću, već je cilj zabava i druženje. A onda imamo i tu kulturno-istorijsku radionicu gde se deca upoznaju sa gradom u kome žive malo bolje. U ime lokalne samouprave učesnike školskog sportskog dana pozdravio je Miloš Colić, zamenik gradonačelnika Pirota, istakavši da je važno biti aktivan, baviti se sportom, a grad će nastaviti da ulaže u sport i sportsku infrastrukturu. Nijedan košarkaš, ni fudbaler, nijedan sportista se nije rodio takav, već je on puno radio zajedno sa svojim nastavnicima, zajedno sa svojim trenerima, pa i sam ponekad. Pa vama poručujem da budete spremni da puno radite i da budete srećni i zdravi dok to radite. Još jednom kažem, Pirot je, pored toga što je najlepši grad na svetu, Pirot jeste i grad sporta i to će biti u budućnosti. I ja vam želim puno uspeha u onome čime se bavite, vama i vašim nastavnicima, a mi ćemo zajedno sa Savezom za školski sport stvarati vama uslove da budete najbolji, baš kao što živite u najboljem gradu. Evropska nedelja sporta je inicijativa Evropske komisije koja se punih 7 godina organizuje širom Evrope, a četvrti put u Srbiji. U akciji učestvuje preko 15 miliona učesnika iz 46 zemalja na 26.000 sportskih događaja.